Veliki pozdrav. I dalje traje spor i više od mjesec dana TV Arena Sport napada na kanal koji ima 5 puta više gledanja nego kanal TV Arene Sever. Dok se to ne reši, 32 miliona pregleda i dalje stoje. A želim da vam se zahvalim i da vas obavestim da pored tih 32 miliona koje ima veliki kanal Danas Conference Centra, zbog čega smo između ostalog i napadnuti, na kanalu Željko Pantić, na starijem kanalu Danas Conference Centra, ga tako nazovemo, došli smo do vrlo važne prekretnice za vrlo kratko vreme. Kao što znate, podignuta je gledanost na 1 milion pregleda. Vidite i sami da polako, ali sigurno, ove sve starije snimke, posebno ove koji nisu vezani za našeg Isaiju, zamenjuju emisije Dođite na stadion, tako da smo eto danas, posljednjeg dana ove 2020. godine, probili granicu od 1 milion pregleda, tako da možemo reći da je to 32 plus 1, 33 miliona pregleda na dva kanala Danas Conference Centra, uz nadu da će, pošto je već 18 snimaka vraćeno i sve ostalo biti vraćeno, i da ćemo na ova dva kanala i u 2021. godini nastaviti sa pohodom na rekorde. Punih 10 miliona pregleda na oba ova kanala kad saberemo imali smo samo u ovoj 2020. godini. Veliki pozdrav!